Evo dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal, veliki pozdrav. Nevjerovatna greška u Halilovom videu, Asimo 34 koji upravlja profilima. Halila Ibrahima Džejhana na društvenim mrežama nastavlja da pravi grešku za greškom. Prije svega, video Halila Ibrahima Džejhana najavio je da je dan objavljivanja četvrtak 7. juni. Javnost je u ovome procesu bila zbunjena, jer 7. juni pada u srijedu. Njegova druga greška je jako razljutila publiku. Iskreno ne razumijem zašto je napravio te amaterske greške. Vidjela sam intervju Halila Ibrahima Džejhana sa gruzijskim timom, čiji je objavljen. Većina videa izgleda kao hotelska reklama. Čim se reklame završi, počinje video. Nema titlova. Sinhronizacija je jako loša. Čak ni momenti pjevanja Halila Ibrahima Džejhana nisu uključeni. Izvini, Asimo 34, ne govorimo gruzijski. Nevjerovatna je vještina najaviti toliko toga i objaviti bez dodavanja titlova. Pravo razočarenje. Veliki pozdrav!